U nastavku idemo u Foču, gdje se SNSD-ova opštinska uprava pohvalila realizacijom niza novih projekata, uključujući i kapitalne objekte koje je obećala prije 4 godine. Situacija sa tim projektima sasvim je drugačija, ističu u opoziciji. U predizbornom periodu političari obećanja dijele i šakom i kapom. Građani se nadaju da će se obećano ispuniti, a kad prođu 4 godine mandata, načelnici opština ne znaju šta da kažu biračima, a glasači su uglavnom razočarani. Kako je to u Foči, gdje je na vlasti SNSD, šta je od obećanih projekata urađeno, šta započeto, a šta nije ni vidjelo svjetlost dana? Urađeno je dosta toga, urađena je zgrada za mlade bračne parove, taj projekat je u toku, počinje sa radom dom za stara lica, taj projekat počinje ubrzo, mislim da je potpisan ugovor sa izvođača, rekonstruisana gradska pijaca, uređeno je parterno uređenje oko hrama Svetog Save u Foči, dalje je izvršena rekonstrukcija Centra za kulturu i informisanje Foča, asfaltirano je dosta puteva, planira se još u ovoj godini dosta toga uraditi, tako da dosta od tih stvari je urađeno, planira se i izgradnja nove sanitarne deponije, taj projekat je također u toku, očekuju se dozvole da se krene dalje u završetak tog projekta. Opština Foča je jedna od 4 u Bosni i Hercegovini sa najstarijom demografskom slikom, jer 25% njenih građana ima više od 65 godina, broji više od 4000 penzionera. Ti građani su uglavnom nezadovoljni realizacijom obećanog od strane političara. Vlast Kočanska sve je obećala, ništa nije uradila. Ja ne znam na što liči, kako liči. To ti kažem. Sve obećavaju, sve rade, sve vrijeme prolazi, da asfaltiraju puteve, da će raditi ništa u mojoj domaćini. Ne znam, bez komentara. Od ove vlasti nikakve fajde. Načelnik opštine Foča je u svojoj predizbornoj kampanji obećao kapitalne projekte, a to su izgradnja staračkog doma, izgrada zgrade za mlade bračne parove i izgradnja nove sanitarne deponije. Od ta 3 kapitalna projekta, apsolutno nijedan neće biti završen za vrijeme njegovog mandata, jer je tek prije 10 dana počela izgradnja staračkog doma na 3. lokaciji koja je promijenjena od kad je načelnik opštine Milan Vukadinović. Zgrada za mlade i bračne parove će tek biti završena sljedeće godine, dakle neće biti u mandatu, a izmještanje sanitarne deponije nije ni počelo. Dakle, ako na to dodam da je načelnik opštine obećao izgradnju sportsko-rekreativnog centra koja nije ni početa, izgradnju novih bergo podloga i obruča na košarkaškom terenu i reflektora nije ni početo. Bodiroga podsjeća da je opštinska i republička vlast SNSD-a obećala završetak magistralnog puta Foča-Šćepan Polje, a tek je urađen jedan dio, a nisu ispunjena ni neka obećanja vezana za socijalnu politiku. Sve u svemu, gost koji češće dolazi u grad na Drini i Čehotini može primijetiti lijepo uređen plato ispred hrama Svetog Save i muzeja Hercegovine, ušminkan gradski trg, dosta cvijeća i zelenila, ali to ipak nisu kapitalni projekti.